Stanovnicima Kostajnice još je živo sjećanje na razorne poplave koje su ih zadesile prije 10 godina. Te 2014. godine tri puta su bili pod vodom. Najteža poplava bila je ona u maju te godine, kada je vodostaj Une dostigao 504 cm i premašio sve dotadašnje rekorde. U najtežoj situaciji bili su stanovnici ulici Ranka Šipke. Pored Une i potok Tavija zaplavio je mnoge kuće i privredne objekte. Bilo grozno. Nisam mogla izaći. Popela sam se na treći sprat. 4 dana sam bila bez ičega. Onda 4. dan su mi donosili u čizmama ribarskim onima, pa preko terase gore. Velike su štete bile? Pa naravno da su bile. Pa već se to pomalo saniralo i otišlo u zaborav i hvala Bogu. Da, nadamo se da se više neće desiti. A i ako se desi, tu su ljudi koji nam priskoče u pomoć. Ukupne štete od poplava u Kostajnici u 2014. godini procijenjene su na 8 miliona i 784 hiljade maraka. Najviše štete bilo je na infrastrukturi, a potom u privrednim i stambenim objektima. Jako ružan period koji je donio velike probleme na području opštine Kostajnica, kao i u većini opština koje su bile poplavljene. Tada je Vlada Republike Srpske preuzela na sebe obavezu izmirenja tih šteta. Nakon tih poplava u Kostajnici su realizovali projekat regulacije potoka Tavija, u što je uloženo 1.300.000 maraka. Urađen je i projekat obilaznice i nasipa uz ulicu Ranka Šipke.